Niin. Umalo.
Zanimljiva igra. 2-1. Crne.
Sí.
No, nije pas. Kao on igra, nije više pas. Premije. Smiri loptu, mislim. Nema Paula. Umalo. Pojma, nema više se... Kišca. 3-2. Koji je rezultat? Ma ne znam. Yeah.
koji je rezultat? 3-2 za Bile. Jel, došto je? Evo, Josipa. To je 3-3. Jesu. Veliko vrijeme prati. Zadnji minut. To se šta reći. Napeto je ovdje na sportskom centru. Još Kanović, ja tu te. Dođi bliže, da vidimo to. Još. Još. Još malo. E sad se vidi. Zahvaljujem. Thank you.
normalno. Evo dođi. Ja imam dvije sad. Umag imoci, evo. Ajde, rodijače, snimam. Za arhivu. Šaba najskida se, fali na jedan test. Četiri. Ko je zoveš? Crni. Sad? Ja. Ko je zoveš? Sad, malo prije. Ne znam, nisam pratio. Pišem. Sad će mi 6-6.
Yes.
se reka da... Ja... Neki dan mi je bilo rinu... Što? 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 Jel gol ili je gol? Ne vredi. Dobro, 7-4 za crne. Fuck it, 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 fuck
U susredi. Paća. Ne. Valja to, valja. A kao on viče, izdrži, oni moraju. Ovo gol! Je! Češ! Je li ovo bio gol? Niko 0%. Thank you.
Defense. Evo. Trebalo bi to sam 6. Thank you.